Profesor dr. Ismet Gavran Kapetanović nije vraćen na mjesto redovnog profesora Medicinskog fakulteta. Danas je istekao rok koji je rektor Škrijelj ostavio dekanesića Valjuga da provede odluku upravnog odbora. U slučaju neizvršenja odluke upravnog odbora i naredbe kantonalne inspekcije, Škrijelj je i ranije najavio sankcije za dekanesu. To je ozbiljan problem koji može dekanesu sadašnjeg Medicinskog fakulteta dovesti u jednu vrlo tešku poziciju. Je li najveći problem tu? To je najveći problem. Je li ona pravi? Jeste, ona je najveći problem. Ona je najveći problem. Apsolutno je vrlo ozbiljna situacija iz koje može proizaći kao konačan epilog prijevremeno razrješenje ili suspenzija dekanice Medicinskog fakulteta. Rektor Škrijelj je na poslovnom putu, ali je potvrdio da je jučer, dan prije isteka roka, dobio pismo dekanesića Valjuga, u kome traži instrukcije za provedbu odluke i povratak doktora Gavranka Petanovića na Medicinski fakultet. Dekanesa Čavaljuga zapravo samo administrativno-birokratski odgađa svoju obavezu da ispoštuje odluku organa koji se zove Upravni odbor Univerziteta u Sarajevu. U tom pogledu, pošto sam ja na putu, za vrijeme mog odsustva će pravni tim Univerziteta u Sarajevu pripremiti jedan akt, zajedno sa instrukcijama koji će joj u četvrtak uputiti i zatražiti da bez odgađanja provede tu odluku. Rektor istakao da dekanesa Čavaljuga status doktora Gavranka Petanovića mora riješiti potpisom novog ugovora na neodređeno vrijeme. Međutim, advokatski tim doktora Gavranka Petanovića poziva rektora na izvršenje odluke. Profesor Gavranka Petanović nije vraćen na Medicinski fakultet po konačnom izvršnom rješenju upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu od 7.9.2018. godine. Nakon donošenja tog rješenja protekao je rok u kojem je dekanesa imala mogućnost da dobrovoljno izvrši to rješenje. Nakon toga rektor Univerziteta u Sarajevu je ovlašten i obavezan da se stara o izvršenju odluka tijela univerziteta. Mi smo dobili informaciju da je inspekcija izvršila kontrolni nadzor na Medicinskom fakultetu nakon što je prošao rok koji je ostavljen od strane inspekcije. Ni u tom roku nisu izvršili po naređenju inspektor. Je jedini koji to mora da se stara o tom izvršenju da bi zaštitio zakonitost u radu univerziteta. Morate shvatiti da je taj zulum mora proći. Niko nije vječan, nikakva tiranija ne može vječno trajati, nikakvo podvaljivanje. Znači, cilj svega ovoga je u stvari jedna plemenita borba za jednu bolju zemlju, pravedniju zemlju, časniju zemlju. S obzirom na to da odluke kantonalne inspekcije i upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu nisu ispoštovane, a što je i potvrđeno inspekcijskim nadzorom, inspektori će u daljem toku inspekcijskog postupka izdavati prekršajne naloge. U saopćenju kantonalne inspekcije se ne navodi o kakvim je kaznama riječ, a prema nezvaničnim informacijama u pitanju je 5000 konvertibilnih maraka, kojim će biti kažnjena dekanesa Čavaljuga i Medicinski fakultet kao institucija. Suvišno je napominjati da će ovo biti plaćeno novcem budžetskih korisnika. Od Medicinskog fakulteta nema nikakvih odgovora i pojašnjenja odlaganja ove odluke. Prema nezvaničnim informacijama do kojih je došla Face televizija, jučer je u Ministarstvu obrazovanja kantona Sarajevo održan hitan sastanak na kome su predstavnici Medicinskog fakulteta, Univerzitetskog kliničkog centra, ali i pojedini članovi ministarstva, od ministra obrazovanja Elvira Kazazovića tražili da poništi sve odluke inspekcije, ali i upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu, sve s ciljem kako dr. Ismet Gavran Kapetanović ne bi bio vraćen kao profesor na Medicinski fakultet. Sve je ponovo u rukama rektora Škrijelja i očekuje se njegova odluka o vraćanju doktora Gavran Kapetanovića, ali i smjena dekanese Čavaljuga.